Dobrodošli na Univerzitet u Istočnom Sarajevu, koji je otvoren i dostupan za studente iz zemlje i inostranstva, kao i saradnju sa svim relevantnim institucijama u regionu i svijetu, koji žele da daju svoj doprinos razvoju obrazovanja i nauke. Na 15 fakulteta i dvije akademije upisano je preko 15.000 redovnih studenata, na 38 studijskih programa i oko 1.000 postdiplomaca. Najvažniji ciljevi Univerziteta u Istočnom Sarajevu su u narednom periodu uključivanje u jedinstveni evropski akademski istraživački prostor, te završetak započetih reformi u skladu sa bolonskim procesom. Specifičnost i prednost Univerziteta je njegova organizacija. Fakulteti i akademije su smješteni u 10 gradova, odnosno univerzitetskih centara, što omogućava saradnju sa lokalnim zajednicama i privrednim subjektima. A takav vid saradnje otvara prostor za brži razvoj ovih regiona i otvaranje novih radnih mjesta. Ovakav pristup je prilagođen izazovima koji su pred nama i stoga vjerujem da ukoliko Univerzitet u Istočnom Sarajevu bude uspješan u svojim razvojnim planovima, to će biti i kvalitetniji njegov doprinos društveno-ekonomskom razvoju na lokalnom, entitetskom i državnom nivou. Dobro nam došlo.